Osjećaj odgovornosti među nama je danas posebno naglašen zbog sveopšte krize u svetu i činjenice da se plamen oružanih sukoba na prostorima Ukrajine pridružio onim drugim mestima na planeti gde postoji konflikt među državama, narodima i verama. Saosećamo i sastradavamo sa svim pravoslavnim hrišćanima, braćo i sestre. Saosećamo i sastradavamo sa svim ljudima ovoga sveta, gledajući kako se sukobi na ukrajinskom tlu i širom vaseljene još više produbljuju. Veliki apostol Pavle podsjeća, Bog je stvorio od krvi svaki narod čovečanstva da stanuje po svemu licu zemaljskom. Dakle, sazdani smo kao jedan i jedinstven ljudski rod i pozvani smo da jedno budemo. Stoga se Vaskrslom Gospodu molimo da se što pre i bezuslovno uspostavi mir, prestane stradanje i da se svi izbegli vrate u svoje domove. Svaki rat, bilo gde i bilo kada, proizvodi samo gubitnike i poraz je ljudskog dostojanstva, poraz je i sramota svakog čoveka kao ikone Božije. I dok se na mnogim mestima u svetu vode bespoštedni ratovi, najviše stradanja podnosi običan čovek. Šta ćemo mi, koji smo sabrani danas u prazniku nad praznicima, ugrejani toplinom domova, reći onima koji su razdornom stihijom odvojeni od svojih najbližih i rasuti po tuđini? Kako ćemo zapevati paskalnu pesmu kada je među nama toliko gladnih i žednih pravde, toliko neutešnih? Neka nas odgovoru na ova pitanja povede sam Gospod Isus Hristos,